Na skupu je bilo reči o tipologiji školskih ustanova i unapređenja energetske efikasnosti primjenom obnovljivih izvora energije, kalkulatoru za analizu primjene mera energetske efikasnosti na školskim objektima, atlasu energetske efikasnosti javnih objekata Vojvodine. Također tu su bili i primjeri dobre prakse u oblasti energetske efikasnosti u Novom Sadu s podršku kredita Garancijskog fonda Autonomne pokrajine Vojvodine za sprovođenje mera energetske efikasnosti i korišćenja obnovljivih izvora energije. Budžetski fond koji Republika Srbija ima već 2 ili 3 godine, a koji svake godine raste, recimo u odnosu na prošlu godinu je 3 puta veći u iznosu novca nego što je bio. Očekujemo da i radimo trenutno na formiranju fonda koji će imati zaista veliki kapacitet. Očekujemo da bude da počinje sa radom od sledeće godine, imaće fond od nekih 10 miliona evra, uz dodatne partnere kao što je KFE, IBRD, EIB i ostalim s kojima smo u pregovorima, očekujemo da to bude mnogo i veće. Što se tiče energetske efikasnosti u Vojvodini, mi smo napravili dodatni iskorak. U maju mesecu će biti raspisan novi konkurs za analizu energetske efikasnosti javnih zgrada za sredstva koje smo dobili od Evropske banke za obnovu i razvoj u iznosu od 100.000 evra. To je prva faza i tu ćemo izabrati objekte koji će biti pre svega izanalizirani. Konferenciju je organizovala stalna konferencija gradova i opština i Arhitektonski fakultet Univerziteta u Beogradu u saradnji i uz podršku projekta Srpsko-nemačke razvojne saradnje Energetska efikasnost u javnim zgradama koju sprovodi Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ. Ideja celokupne aktivnosti je praktično da se pruži jedan osnov za donošenje strateških odluka obnove građanskog fonda, pogotovo tog segmenta škola i obdaništa, pošto smo imali do sada situaciju da su se obnavljale bez neke jasne metodologije odabirom koji je bio ili ekspertski ili već nekim drugim načinima određivan. Podršku realizaciji ovog događaja je pružio i Pokrajinski sekretarijat za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj Autonomne pokrajine Vojvodine.